Evo, čuli smo šta nam je to doktorica maločas rekla. U poslednje vrijeme se susrećemo sa problemom povećanog broja nevakcinisane djece, što se javilo kao posljedica loše informisanosti i manjka edukacije roditelja o značaju vakcinacije i opasnostima od nevakcinisanja. Zbog ovih, a i mnogih drugih pitanja i problematika kada je u pitanju ova tema, pokrenuta ideja projekta pomoću kojeg će se razrađivati teme vakcinacija kao i nevakcinisanja. Sa nama ovoga jutra Irma Efendić. Irma, dobro vam jutro. Dobro jutro i vama i hvala vam na pozivu. Evo, upravo smo razgovarali sa doktoricom koliko je važno vakcinisati se, koliko je važno obaviti sve na vrijeme, ali ako se propusti, može se otprilike sve to nadoknaditi. Koliko je teško razbiti te mitove o vakcini? Pa ovako, danas u 21. vijeku, naročito je li u 2021. godini koja je u vrijeme pandemije izuzetno je teško. Kao što je doktorica rekla, danas na internetu postoji razni članci, razne netačne informacije, pojavljuju se razni mitovi koji su, ja mislim, krenuli od 1997. godine kada je britanski naučnik objavio netačne podatke vezan za mRP vakcinu i mislim da se ljekari danas susreću sa svakim danom sa sve više netačnih informacija sa kojima roditelj dolazi i teško je u društvu gdje pojedinci ne žele da se edukuju, ne žele da čitaju provjerene izvore, teško je razbiti te mitove o vakcinaciji. Naročito pojavom je li sada COVID-19 vakcina, tako da mislim da je izuzetno teško, ali eto, mi se trudimo kroz ovaj projekat da postignemo to. Evo, zanimljivo je. Godinama unazad imamo komentare mnogih stručnjaka, ali onih koji nikako nisu stručnjaci, a daju svoje mišljenje o vakcinama. Koliko je važno edukovati mlade, edukovati roditelje? Izuzetno je važno. Dakle, prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji koja kaže da potražnja za vakcinama postoji tamo gdje je društvo dovoljno edukovano i obrazovano. Mi kroz ovaj projekat nudimo edukaciju opće populacije, edukaciju srednjoškolaca, studenata i svih oni koji eto, imaju pristup internetu. Nastavimo da napravimo tu jednu platformu na kojoj će se nalaziti sve relevantne i tačne informacije i kojom ćemo edukovati sve te građane koji možda ponekad izbjegavaju da pročitaju jedan članak koji je napisao jedan naučnik sa tačnim relevantnim informacijama i prije će kliknuti na neki članak o tim nekim nuspojavama, o netačnim informacijama. Tako da smatramo da je stvarno veoma bitno govoriti o ovoj temi, kao što ste vi rekli, kroz cijelu godinu, edukovati stanovništvo svakodnevno, a ne samo evo, u posljednjoj sedmici aprila, odnosno sedmici globalne sedmice imunizacije. Evo, ono što je zanimljivo da vi radite zanimljive stvari, odnosno želite da involvirate mlade ljude na raznorazne načine. Jedan od načina je i takmičenje za srednjoškolce. Jeste. Želim da naglasim da se projekat zdravlje i vakcinacija odvija od 2018. godine. Sama ideja projekta je krenula iz Tuzle, zabrinuti tim brojkama pada sveobuhvatne imunizacije djece prema kalendaru imunizacije Federacije Bosne i Hercegovine. I 2018. godine prvi put smo proveli kviz za srednjoškolce, gdje su srednjoškolci stvarno pokazali veliku entuzijastičnost, odnosno bili su stvarno zainteresovani za jedan takav vid aktivnosti. Smatramo da je to jedan način kako da motiviramo srednjoškolce da nešto nauče, da imaju svoje stavove kada je u pitanju vakcinisanje i da u budućnosti donose sami svoje odluke da li se želi vakcinisati ili ne. Ove godine nastavili smo tu tradiciju organizovanja kviza za srednjoškolce. Kviz za srednjoškolce ove godine odvija se 2. maja. Dakle, sve se odvija online putem zbog složene epidemiološke situacije. Ono što je novo jeste da smo ove godine organizovali i edukacije kao pripreme
za kviz za srednjoškolce koje su odvijale ovaj vikend, odnosno 24. i 25. aprila, i pripremili smo jedan priručnik za srednjoškolce po kojem se oni spremaju za to takmičenje, ali on taj priručnik naravno mogu zadržati za sebe i uvijek mogu naći neke relevantne informacije, ono što je njima potrebno kada su u pitanju vakcine. I mislim da je ovo jedan interesantan način učenja za same mlade ljude. Pored toga organizujemo i kviz za studente da kroz jedan novi način, odnosno da ih malo motivišemo da istraže neke nove stvari i da nauči o vakcinama ono što nisu znali. Evo, spominjete online priručnik. Kako i na koji način ljudi mogu da dođu do njega? Evo ovako, dakle, pored priručnika za srednjoškolce, pripremljen je online priručnik za opću populaciju. Online priručnik će biti objavljen u toku ove sedmice na web stranici Udruženja studenata medicine u Bosni i Hercegovini, odnosno Bohemci, i na našim Facebook strancama i Instagram profilu. Online priručnik je priručnik, dakle, koji sadrži najčešća pitanja i nedoumice roditelja, trudnica, djece i starijih osoba. Odnosno, on je podijeljen na određena poglavlja. Autor tog priručnika su studenti medicine iz Sarajeva, Tuzle i Mostara. Sve to nagleda katedra za epidemiologiju Univerziteta u Sarajevu, kojima se ovim putem zahvaljujemo, i tehničku obradu, odnosno dizajn, radi ekipa iz Udruženja studenata elektrotehnike u Evropi, odnosno Lokalni komitet Tuzla ili ISTEK LC Tuzla, koji također im se ovim putem zahvaljujemo, i on su zadužen za kreativnost naših objava na Facebook profilu. Irma, hvala vam puno za ovo gostovanje i hvala vam što želite da involvirate i srednjoškolce i generalno ljude u Bosni i Hercegovini, da ih upoznate i uputite koliko je važno vakcinisati se. Hvala i vama, i ono što želim da poručim svim gledaocima jeste da se vakcinišu, odnosno volite, pa se imunizirajte. Ako nekog volite, pa ćete, zbog svih onih koji se ne mogu imunizirati, pozivam sve građane da se vakcinišu protiv, da zaustavimo trenutnu pandemiju. I hvala vam na poziv. Prijatno.